Diego i Frida, Osmeh na pola puta, izložba koja prikazuje intimne detalje iz života ovog jedinstvenog i kontroverznog para 20. veka, prvi put predstavljena je u muzeju Kući studio Diego Rivera i Frida Kahlo. Njihovi intimni detalji predstavljeni kroz 96 crno-belih fotografija Guillerma Kahla, Pitera Julesa, Guillerma Samore, Nicolasa Mareja, Edwarda Westona, Manuela Alvareza Brava i Juana Guzmana. Diego Rivera je bio jedan od najznačajnijih predstavnika meksičkog muralizma, a Frida Kahlo je bila poznata kao tvorac autobiografskih slika pod uticajem narodne meksičke i starosedelačke umetnosti. Izložba Diego i Frida, Osmeh na pola puta, nas upoznaje sa njihovim čudesnim svetom, pretvarajući ih u jedan od najkontroverznijih parova u meksičkoj istoriji umetnosti. Frida Kahlo i Diego Rivera proveli su zajedno gotovo 25 godina. Ovu strastvenu ljubav obeležile su brojne prevare sa obe strane. Njihova veza često je bila izvor Fridinog bola koji je ona prenosila na slikarsko platno. Izložbu u Kulturnom centru Novog Sada je zajedno sa meksičkim ambasadorom otvorio predsjednik Skupštine grada Novog Sada Zdravko Jelušić. Zahvaljujući tome da je Novi Sad omladinska predstavnica Evrope, da je Novi Sad za dve godine evropska predstavnica kulture, ovakvih događaja će biti puno, ali ne baš sa druge strane zemaljske kugle. Zato to što nam je priredila ambasada Meksika daje izuzetno, izuzetno veliki značaj, jer su među prvima koji su rekli da, evo, evropska predstavnica kulture, omladinska predstavnica Evrope, mi želimo da prikažemo šta je to kultura Meksika. Izložbu u Kulturnom centru grada možete pogledati do 10. marta.